Dobar dan svima i dobrodošli u solfeđu 100 lekcija. Krećemo sa lekcijom broj 24. Danas ću vam pokazati koji se kvinta kordi nalaze u C-dur ljestvici, znači na kojem stupnju se nalazi koji kvintakord. I danas ću vam malo objasniti ukratko što je to dominanti septakord i gdje se on nalazi u C-dur ljestvici i općenito u dur ljestvici. Prije svega bih se htio zahvaliti znači svima koji pratite kanal. Evo ga. Jučer je brojka premašila 1000 pretplatnika, što je meni jako drago i nadam se evo, da ću i dalje evo ga, držati neke zanimljive lekcije i da će biti još dosta i kvizova, da će vam biti zanimljivo. Pa evo, svima se zahvaljujem i preporučujem se i za dalje evo, da pratite. Ovako, znači, kad sam krenuo u biti, to sam ti ukratko reći sa kanalom, to je isključivo bila pomoć za učenike u glazbenoj školi, znači oko klavira, jer je počela korona, pa je onda krenula znači online nastava i tako sam znači slao učenicima malo neku domaću zadaću i tako neka objašnjenja i malo po malo je to, onda sam rekao idem to staviti na YouTube, znači da se javno vidi, evo ga i lagano su počeli pretplatnici i onda sam počeo malo i solfeđo na neke nagovore i zamolbe, evo, počeo sam tu isto malo neke lekcije i onda sam odlučio da ću idemo dalje i 100 lekcija isto tako iz klavira. Trudim se što više tih video zapisa koji će biti onda korisni evo, i učenicima u glazbenoj školi i svima koji prati i koji su možda u nemogućnosti i financijski i vremenski znači ići negdje u školu ili evo ga, ili jednostavno ne stignu. Pa je onda ovo je dobar način, ja isto evo puno stvari na YouTube-u. Znači nalazim, recimo, vježbam gitaru, akorde sam počeo, evo ga, tražiti malo na... I tako dalje, evo ga. Zato mislim da je ovo jako korisno i kogo želi, evo, može uvijek pogledati. Znači sve je besplatno i dalje će biti besplatno, znači neću ništa, ono, sad početi naplaćivati i tako dalje. Iako je, recimo, zanimljivo to, ne znam da li ste znali, ja to prije nisam ni znao kad sam kretao, ako se skupi 1000 pretplatnika, i ako se skupi 4000 sati gledanja, onda se navodno to može unovčiti na taj način da vam se jave neki, znači neke firme pa se preko vas reklamiraju i tako dalje, što još znači nije kod mene jer evo, nemam još 4000 sati gledanja, nego 3200, ali 1000 pretplatnika ima. Pa evo, to ću jednom prilikom isto možda objasniti, ako nekoga zanima. Znači, ja sam se uvijek volio natjecati, recimo to mi je zanimljivo, brojke volim i tako. Tako da je meni ja, sve ovo jako motivirajući i, ja, i tako da ništa ne očekujem sad neki novac i to. Ako će biti nešto stvarno od tih reklama kroz neko vrijeme, možda kroz koju godinu, super, evo ga. Ali evo ga, idemo znači dalje. Lekcija 24. Ovako, ja sam u jednoj lekciji što se tiče klavira objasnio na svakom tonu C-dur ljestvici koji se nalazi, znači, kvintakord. To sam tamo znači objasnio, odsvirao, možete isto to pogledati. A sada ću, što se tiče solfeđa, znači objasniti malo crtolju. U prethodnoj lekciji 23 smo učili kvintakorde dur, mol, povećani i smanjeni, tako da će vam sad biti puno lakše u biti shvatiti što se tu događa. Krenimo redom. Tu sam označio stupnjeve. Što se tiče stupnjeva, evo, bilo je jedno pitanje kad sam objašnjavao C dur, pa onda tetrakorde, stupnjeve i tako dalje. Znači tamo sam stavljao točku kraj broja rimskog i onda je bio upit da li se u biti treba stavljati točka. Znači iza rimskog broja, odnosno kraj rimskog broja. Pa evo ga, ja sam htio reći, sad ne znam ovi koji su malo stariji, možda koji su išli na solfežu prijašnjih godina i tako dalje, možda se sjećate da se pisala točka, znači kraj rednog broja. E sad, ovisi sad u, kako, u kojoj školi i tako dalje, negdje se možda piše i dan danas ili ne, ali evo ja danas nisam stavljao nikakve točke, znači da vam to bude jasno. Iako sad evo kad gledate malo u gramatici, tražite po internetu, pitajte malo da li se iza rednog broja piše točka. Recimo idem u drugi razred osnovne glazbene škole. Da li ćete staviti idem u drugi, znači broj 2, da li ćete staviti točku ili ne. Evo to malo pogledajte, ali uglavnom ako vam se u vašoj školi je i idete recimo traži da se stavi točku, onda stavite, ako ne, ne. Evo, ja sam danas bez točke, da to je samo ukratko objasnim. I idemo ovako. Na prvom stupnju C dur ljestvice, znači prvo nađemo prvi ton, C.
I na tom tonu sagradimo kvintakon. Znači, to je prvi, treći i peti ton u ljestvici. To je C, pa jedan preskočimo, pa E, pa preskočimo F i G. Znači, C, E, G. Od ozdo prema gore pišemo. Znači, to je dur kvintakord. Ako se sjećate, znači, ima jednu veliku tercu dolje i gore ima jednu malu. Znači, velika terca, mala terca. Odnosno, osnovni ton, velika terca i čista kvinta. Dur kvintakord. Zatim na drugom stupnju C dur ljestvice imamo, znači, nađemo drugi ton D i opet sagradimo prvi, treći i peti ton. I tu ova brojka, to znači ovo je P, znači kvinta, a ovo je terce, znači dur 5, 3, znači dur kvintakor, mol kvintakor, znači imamo DFA, sad je obrnuto dolje mala terca, a gore velika terca. Odnosno, osnovni ton, mala terca i čista kvinta. Na trećem stupnju imamo mol kvintakor, E, G, H, znači mala pa velika terca. Četvrti stupanj, F, A, C, velika mala, dur kvintakor. Peti stupanj, G, H, D, velika mala, dur kvintakor. I sad sam još tu napisao na petom stupnju dominantni septakord. Što je to dominantni septakord? Pazite ovo, znači ako imamo dur kvintakord GHD, sad samo još dodamo jednu tercu gore. Vidite, na tom D, uzdozno znači mala terca, DF, vidite. A odnosno od G do gornjeg tona je mala septima. I on se još zove mali durski. Ovo gore znači mala septima je durski kvintakord. Znači da ponovim, durski kvintakord i mala septima u odnosu na ovaj donji ton. Znači G, F je mala septima, a ovo je dur kvintakord. I to se zove dominantni septakord. Možemo napisati DOM7, znači dominantni septakord, ili u ovom slučaju G7. Znači na tonu G smo sagradili septakord, G7. Ili dominantni, sad sam tu napisao 7, 5, 3, tako da imate, da vidite u čemu razlika. Znači dominantni septakord ima još gore septimu, vidite, na ovaj dur kvintakord. I znači u dur ljestvici, odnosno sad u C duru, se nalazi na petom stupnju. Vidite, to sam dva put napisao peti, zato što ovdje je dur kvintakord, ovdje je dominantni septakord. Znači GHDF, dominantni septakord, malo poslije ću vam malo odsvirati da čujete kako to još zvuči. Na šestom stupnju imamo mol kvintakord, A, C, E. Znači mala terca, velika terca. I na kraju imamo jedan drugi kvintakord, to je smanjeni kvintakord, SM, smanjeni kvintakord, H, D, F. On se gradi, da li se možda sjećate, od dvije male terce. Znači, H, D, mala terca, D, F, mala terca. To još imate u prethodnoj lekciji zapisano, mala, velika, da se možete provjeriti. Sad sam tu u biti, vidjet ćete, uskoro ćemo učiti mnogostranosti kvintakorda u ljestvicama. E sad, ovo je, ajmo reći, jedna malo prethodna lekcija koja prethodi, znači, mnogostranosti. I ovdje ću sad malo tu sažeti u jedan ovaj prostor. Znači, dur kvintakord se nalazi u dur ljestvici, sad u ovom slučaju u C dur ljestvici, ali općenito u dur ljestvici se nalazi na prvom, četvrtom i petom stupnju. Gledajte, prvi dur kvintakord, četvrti dur kvintakord, peti dur kvintakord. Znači, prvi, četvrti i peti se nalazi dur kvintakord. Mol kvintakord u dur ljestvici se nalazi na drugom, trećem i šestom stupnju. Drugi, treći, šesti stupanj. I na sedmom stupnju imamo smanjeni kvintakord. Vidite. Smanjeni kvintakord. I sad smo, znači, sve ove stupnjeve zapisali, znači, ovdje. Sve stupnjeve smo prošli, znači ima ih sedam, osmi se ponavlja normalno, to bi bio opet kao prvi, znači dur kvintakord, ali sad govorimo samo o ovih sedam koji su, znači da se ne ponavlja ovaj prvi. I tu sam još napisao, dominantni septakord se nalazi u dur ljestvici na petom stupnju. To si evo zapamtite, ono što sam prije govorio, malo po malo ćete sagraditi kuću od ovih informacija. Nekad ćete čuti, aha, na prvom, četvrtom i petom su glavni stupnjevi i još ih zovemo, ako se sjećate, tonika, subdominanta, dominanta. Znači prvi stupanj tonika, četvrti subdominanta, peti stupanj dominanta. I zato se oni zove, po toj logici, dominantni septakord.
Ovo su znači trozvuci kvinta koji imaju tri zvuka, znači tri tona trozvuci, a ovo je četvero zvuk, vidite, ima četiri tona, četiri zvuka i on se zove četvero zvuk, zato što ima četiri zvuka, odnosno četiri tone sad. Evo ga, ja se nadam da ste danas nešto novo naučili i sada ću vam još to malo odsvirati na klavijaturi. Sad ćemo vidjeti da li baterija radi. Evo ga, klavijatura je jako puno radila ovih zadnjih mjeseci. Sada ćemo odsvirati da čujete malo kako to zvukovno. Znači C, E, G. Dur kvinta kod na prvom stupnju. Znači prvi stupanj, C, G. Prvi, treći, peti ton se uvijek. I sad samo to pomičem, vidjet ćete. C, G, dur kvinta kod. D, E, F, mol kvinta kod. E, G, H, mol kvinta kod. E, F, C, dur kvinta kod. G, H, D, dur kvinta kod. Peti stupanj, znači. A, C, E, šesti stupanj mol, E, šesti stupanj mol, sad je malo baterija, da vidimo što se događa. Evo ga, sedmi stupanj smanjen, H, D, F. I znači peti stupanj smo rekli dominanti septog. Gledajte sad kako zvuči dur kvintakor, G, H, D, a dominantni samo dodamo septimu. Evo, to je to. Dobro, znači sad smo čuli kako to zvuči na ovom sintiću, morat ću nove baterije nabaviti, da to još bolje zvuči. Uglavnom, evo, malo si pogledajte, ja ću to još uslikati i stavit ću u biti više manje u svakoj lekciji ovo sve što napišem na ovu tablu. Znači to uslikam, onda stavim u opisu videa kao jednu sliku gdje to možete si lijepo pogledati i prepisati u bilježnicu. Evo ga, vidite ako ste... Se sjećate kad smo krenuli sa prvom lekcijom, tamo smo učili samo crtavlje, koliko ima crta i praznina i malo po malo vidite koliko je sad tu informacija. Znači sad imate u cijeloj cijeloj ljestvici sve akorde koji se nalaze, znači ovo su sve bijele tipke. Sve bijele tipke na klavijaturi i kad gledate u crtavlje nema nikakvih povisilica i snizilica. Znači isto čiste note, ajmo reći, vidite, nigdje nema povisilice i snizilice i to je zato najlakše objasniti u cijeloj ljestvici. I što morate danas zapamtiti, znači da se u dur ljestvici, odnosno sada ajmo reći u C duru, ali to će biti za sve dur ljestvice, znači da se dur kvintakor nalazi na prvom, četvrtom i petom stupnju. Mol na drugom, trećem i šestom, smanjen na sedmom. I kad gledate sve te broje imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, znači to su sve različiti broje. Zapamtite da je dominantni septakor na petom stupnju u dur ljestvici i on se... Znači kako se on gradi isto kao dur kvintakord, samo što se još doda sad jedna gore mala terca na tom D, odnosno mala septima u odnosu na ovaj prvi ton G. Mala septima. Evo ga. To možemo i napisati. Evo ga. Znači mala septima. M7. Mala septima. I on se još može zvati mali durski ćemo napisati. Mali durski septakor. Mali durski, znači ovo je dur, GHD, a ovo malo, znači gore male septima, znači mali durski, znači male septima i durski. Uglavnom on je poznat pod dominanti septakor, ali ako čujete za mali durski da se ne začudite što to znači. Jel vidjet ćete poslije kad počnemo septakor da učitima mali molski, veliki durski. Veliki morski, mali durski, znači mali smanjeni, smanjeni, povećani i tako dalje, znači svega ima, ali znači prije svega moramo znati dobro graditi intervale i kvintakorde, onda će septakorde isto ići puno lakše. Evo ga, ja se nadam da ste danas nešto naučili, zaboravio sam napisati, pretplatite se, subscribe, znači evo, ako želite možete se slobodno pretplatiti, besplatno i pratiti dalje, hvala vam puno, evo i... Vidimo se uskoro.